16. po redu Petnica Kup održat će se u subotu 15. juna na bazenima Sportsko-rekreativnog centra Petnica. Takmičenje je nastalo kao provera znanja polaznika škole plivanja, da bi nekoliko godina kasnije već preraslo u takmičenje na kome su nastupali naši najbolji plivači poput Nađe Higl, Ivana Lenđera, Čabe Silađija i drugih. I ove godine očekuje se preko 300 takmičara. Počelo je kao takmičenje dece koje izlaze iz škole plivanja ustanove za fizičku kulturu Valis, nakon osnivanja kluba tada u to vreme i naših učešća na takmičenjima širom Srbije, došli smo na ideju da podignemo nivo takmičenja u Valjevu, tako da je sad to i međunarodni miting sa učešćem do sada naših najboljih plivača. I Lenđera i Čavića i Nađe Higl, svi koji su u Srbiji nešto, svi koji nešto značili su bili kod nas u Valjevu. Čak smo imali 2005. organizaciju državnog prvenstva, mislim u to vreme CCG, čini se. Očekujemo u principu između 300 i 500 učesnika, teško je predvidjeti zbog vremenskih prilika. Petnica Kup se održava na početku letnje sezone u Srbiji i uvek je uvertira u neka veća plivačka takmičenja, pa je to ujedno i prilika ne samo za mlađe kategorije, nego i za reprezentativce Srbije da provere svoju formu. Plivački klub Valis nastupit će ove godine sa najvećim brojem takmičara. Pa Valis će nastupiti sigurno sa 80 plivača. I mislim da se to nije desilo od osnivanja kluba i to je rezultat ovih boljih uslova koje imamo za rad i treninge od početka rada bazena u tehničkoj školi. Tako da premošćavamo zimu tamo, evo već smo u Petnici i to je uticalo i na omasovljenje, a u našem dugoročnom planu razvoja kluba će sigurno uticati i na sam rezultat. Naši ciljevi su konačni i dugoročni učešće Valjevaca na olimpijskim igrama u plivanju. Dobri rezultati očekuju se od plivača koji već imaju iza sebe određene rezultate, dok će za mnoge ovo biti prvo takmičenje. A od mlađih očekujemo da to budu njihovi prvi koraci u takmičarskom plivanju. Neki će čak i prvi put nastupiti u Petnici. Ono što je zanimljivo možda da kažemo je da ćemo ove godine imati i otvoreno učešće za masters kategoriju. To do sada nije bilo i time ćemo popularizovati i rekreativno bavljanje plivanjem, ali i takmičenje rekreativaca. Samim tim smo za ovo leto oformili i rekreativnu grupu u okviru samog kluba za ljude starije od 25 godina. Tako da eto, pozivamo zainteresovane da nam se pridruže. Promoter ovogodišnjeg takmičenja trebalo bi da bude Ivan Lenđer, ali se čeka potvrda njegovog dolaska u Petnicu. Takmičenje počinje u 10 sati, a završava se u popodnevnim satima i zavisit će od broja učesnika. Petnica Kup je takmičenje po kome je ovaj sportsko-rekreativni centar postao poznat, a nastao je iz takmičenja najmlađih Valjevaca koji su završili školu plivanja. Nakon 15 godina i više hiljada učesnika, organizatori smatraju da uslovi koji se ovde pružaju su zaista jedinstveni i očekuju da se na ovo mesto okupljaju kako oni koji tek počinju plivačku karijeru, tako i oni koji su već afirmisani u ovom sportu i imaju određene rezultate na evropskim i svetskim takmičenjima.